U Banja Luci su se danas sastali ministar inostranih poslova u Savjetu ministara BiH Elmedin Konaković i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Pored najavljenog dijaloga i rješavanja važnih pitanja, tema oko koje se ne slažu Konaković i Dodik jesu i akcize na gorivo. Konaković ističe da je njegova stranka glasala za ukidanje akciza, dok Dodik u oporezivanju goriva vidi veće prihode za budžet. Što se tiče akciza, da znate da ćemo biti protiv i na Domu naroda, protiv ove odluke. Mi smatramo i matematika govori da cijena goriva u Bosni i Hercegovini i dalje je na istom ili nižem nivou od regionalnih cijena koje gledam. I pored činjenica da je Srbija skinula akcize za 50%, cijena goriva sada u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj je jeftinija nego u samoj Srbiji. I da ne govorimo o Hrvatskoj. I to ste mogli da vidite u obračunu svega. Mislimo da eliminacijom prihoda za budžete i za fondove apsolutno smanjujemo naše razvojne šanse. Kada dođete i pregovarate s Evropskom bankom za obnovu razvoja o izgradnju autoputa, ona vam gleda kakvi su vam akcize i kako su one usmjereni. Ako su one niskog nivoa, nećete moći da izgradite ni jedan autoput.